zadovoljstvo mi je da vas vidim u ovolikom broju, da danas zajedno sa našim partnerima, poslovnim partnerima, farmerima, kompanijama sa kojim sarađujemo, otvorimo zvanično objekte koji su završetak prve faze našeg razvoja u zemlji Srbiji. Ovo što danas vidite ili što ćemo danas videti oko nas je kapaciteta 16.000 tona. Nameravamo, zaposliće se 10 ljudi, nameravamo da koliko od početka iduće godine krenemo u dalji razvoj, u narednu fazu, koja podrazumeva izgradnju izuzetno modernog doradnog centra za semena pšenice i soje i naravno predviđena je ekstenzija ovih kapaciteta ovde. Ceo projekat na ovom lokalitetu, koji je za nas veoma važan iz nekoliko razloga, planiramo da završimo do 2026. godine i obim investicije će biti na nivou od 15 do 18 miliona sa zapošljavanjem nekih 30 do 40 ljudi.